Ovo je jedinstveno priznanje za naš rad u proteklom periodu. Mi smo puno napora uložili u razvoj sportske infrastrukture da bi školska deca i deca koja se bave sportom i profesionalci mogli u Pirotu da imaju pristojne uslove. U poslednje vreme se to pogodilo i sa otvaranjem bazena, sa otvaranjem hotela, sa mnogim naporima na uređenju školskih sala, na uređenju otvorenih terena za fudbal, košarku, izgradnju mini pića. Imamo još i planove, hoćemo da izgradimo jednu veliku, lepu dvoranu u osnovnoj školi Dušan Radović, da uradimo teren sa veštačkom travom za veliki fudbal, da uradimo atletske staze, da uradimo mnoge druge terene. I 2020. godine ćemo biti potpuno spremni za školsku olimpijadu. To nije mala stvar, preko 7000 učesnika, 15-ak i više sportova. Ne nosi naziv slučajno školska olimpijada jer je u olimpijskom ciklusu. Ove godine je olimpijada u Riju, 2020. u Japanu, ove godine školska olimpijada u Srbiji u Vranju, 2020. u Pirotu. Dakle, mnogo takmičara, mnogo dece, mnogo pratećih dešavanja, mnogo ljudi koji će doći sa strane i treba biti spremani kao grad u svakom smislu da to iznesemo tu organizaciju. Ja sam siguran da smo već sada spremni, a u naredne 4 godine ćemo uraditi da budemo još bolje pripremljeni. Sve što od školskih disciplina i sportskih disciplina postoji na olimpijadi, postojaće i na olimpijadi u Pirotu školskoj, tako da bez pratećih objekata, bez bazena, bez hale, bez otvorenih terena, mi ne možemo to sami da iznesemo. Mi ćemo pozvati Belu Palanku, Dimitrova takođe da se pridruže, s obzirom da i oni imaju određene sportske objekte u našoj organizaciji i da i njih uključimo u organizaciju ovog velikog takmičenja. Jeste školskog, ali ponavljam, 7000 takmičara, pored toga mnogo delegata, sudija, roditelja, pratioca, profesora, bit će to veliki događaj za Pirot.